Bilo je šokantno na izbacivanju u najgledanijem reality programu Zadruga 7 Elita. 23. mjesto zauzela je Anđela Šparavalo. Njen odnos sa Bojanom Pavlović tresao je reality program. Njeni roditelji bili su protiv toga i upravo to je pretvorilo tu njihovu ljubavnu priču u pravu špansku sapunicu. Međutim, Anđela Šparavalo sinoć je napustila najgledaniji reality program i zauzela i 23. mjesto. Sutra je superfinale reality programa Zadruga 7 Elita kada ćemo da saznamo i koji pobjednik u ovoj sezoni ili pobjednica. Od 21 čas samo na Pinku imat ćemo priliku da saznamo i ko će odnijeti ubjedljivu pobjedu. Anđela Šparavalo napustila je najgledaniji reality program, onda njena majka se uključila u studio Pink televizije, a nakon toga došla je sa njenim ocem po nju. Zagrlile su se, a onda su i razgovarale. Nema sumnje da će porodica da je prihvati, ali samo u onom momentu ukoliko ona ne bude htjela da bude sa Bojanom nakon realitija. Šta će da se tu sve izdešava, to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, jer mi dobro znamo kada se Zadruga završi, pola nečijih emocija ode kao da nikada nije ni postojalo. Ali naravno, mi ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da ispratimo da li je ta priča slična ili nije. Sve ćemo to saznati kada se reality program završi. A završetak realitija je 13. jul o 21 čas.